Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa indijskim kolegom Narendrom Modijem, sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima, jačanju ekonomske saradnje i trgovinske razmene. Indija je zainteresovana za saradnju sa Srbijom u proizvodnji i preradi hrane, ali i za našu vojnu industriju. Kako je saopšteno iz kabineta premijera, Vučić je pozvao Modija da poseti Srbiju, istakavši da bi to bio novi impuls jačanju saradnje dveju zemalja na svim nivoima. Vučić je zahvalio na principijelnom stavu koji Indija ima po pitanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije i izrazio podršku u borbi protiv terorizma sa kojim se Indija suočava, naglasivši da se protiv ovog zla modernog doba možemo samo ujedinjeni izboriti, kaže se u saopštenju. Dvojica zvaničnika najviše vremena posvetila su ekonomskoj saradnji. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović izjavila je danas da je procenjena ekonomska šteta zbog snega i leda u vodnom i železničkom saobraćaju u Srbiji između 10 i 13 miliona dinara dnevno. Ona je u informativnom centru Puteva Srbije rekla da je prioritet bio da se zaštite ljudi, oprema i da se smanje ekonomske štete, naročito u upravljanju Dunavom i železnici. Procena na današnji dan je da je ekonomska šteta zbog obustave plovidbe na Dunavu i problema kod Srbije Karga, Srbija Voza i infrastrukture železnice između 10 i 13 miliona dinara dnevno. Nadamo se da će vremenske prilike popraviti, pa će se i štete smanjiti, rekla je ona. Ona je istakla da su putevi prohodni i da se danas pročišćava sneg na putevima trećeg reda, a da je na terenu 2000 ljudi. Ministarstvo pravde Srbije poslalo je danas pravosudnim organima u Francuskoj zahtev za izručenjem nekadašnjeg lidera oslobodilačke vojske Kosova i sadašnjeg predstavnika Alijanse za budućnost Kosova, Ramuša Haradinaja, koji se tereti za ratne zločine tokom oružanih sukoba 1998. i 1999. godine, potvrđeno je agenciji Beta u resornom ministarstvu. Ramuš Haradinaj je uhapšen u sredu po nalogu Srbije iz 2006. godine zbog sumnje da je tokom 1998. i 1999. godine počinio ratne zločine nad Srbima i drugim nealbancima. Sud u Francuskoj odlučio je u četvrtak da Haradinaja zadrži u pritvoru dok Srbija ne dostavi zahtev za ekstradiciju. Odeljenje za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opštinske uprave Stara Pazova poziva sve poljoprivredne proizvođače sa teritorije Staropazovačke opštine da prisustvuju predavanju Beogradskog instituta za ekonomiku poljoprivrede. Teme predavanja su izrada biznis plana poljoprivrednog gazdinstva u oblasti biljne i stočarske proizvodnje, upravljanje rizikom poslovanja na poljoprivrednim gazdinstvima i unapređenje trgovanja poljoprivrednim proizvodima na sektoru porodičnih poljoprivrednih gazdinstava u Srbiji. Predavanje će se održati u četvrtak 12. januara u Velikoj ali bele zgrade sa početkom u 11 časova. Početak godine prava je prilika da se osvrnemo na proteklu godinu kada je u pitanju poslovanje javnih preduzeća u Staropazovačkoj opštini, ali i najavimo planove za ovu godinu. Centar za kulturu u Staroj Pazovi, kao nosilac kulturnih aktivnosti na teritoriji opštine, realizovao je veliki broj kulturno-umetničkih aktivnosti kako u Staroj Pazovi, tako i u drugim mestima u opštini. Zadovoljiti posetioce kulturnih događaja kada su u pitanju sami programi, jedan je od glavnih zadataka Centra za kulturu u Staroj Pazovi, koji je u protekloj godini zabeležio oko 10.000 ljubitelja pozorišta, filma, slikarstva, vajarstva i muzike. Da su različiti programi zastupljeni u skoro svim mestima u opštini, svedoče ulaganju u opremanje kulturnih objekata poput renoviranja sale u Starim Banovcima. Značajne sredstva ove godine izdvojene su u budžetu lokalne samouprave namenjene za saniranje krovova u Staroj i Novoj Pazovi kao i u Novim Banovcima. Zbog velike hladnoće i vlage u vazduhu, ovih dana veoma često dolazi do zamrzavanja brava na vratima automobila, a majstori preporučuju mehaničko otključavanje, nikako daljinsko. Brave, po rečima autoelektričara Milana Kalambure iz autoservisa My Auto, treba redovno održavati odgovarajućim sprejevima, češće mehanički otključavati, a pre zime u njih treba sipati glicerin. Također, ako su stakla smrzla, nikako ne treba koristiti elektropodizače, jer može doći do pucanja sajli ili pregorevanja motora elektropodizača. Ipak treba imati na umu savet koji ovih dana stiže od policije i putara da bez preke potrebe ne treba kretati na put.
U nastavku sport, odbojkašice Jedinstvo i Stare Pazove plasirale su se na finalni turnir Kupa Srbije, pošto su i u revanšu pobedile Železničar iz Lajkovca. Jedinstvo je slavilo sa 3-0 u setovima, u prvom meču bilo je 3-2, takođe za ekipu iz Stare Pazove. Pored Jedinstva na finalnom turniru igraće i Vizura sa Novog Beograda, Dinamo iz Pančeva i Spartak iz Subotice, a utakmice su na programu 18. i 19. februara. U Staroj Pazovi sutra će se odigrati prva utakmica drugog kola Kupa Ceva, a sastaće se odbojkašice Jedinstva i ekipa Bekeš Čaba iz Mađarske. Jedinstvo je u prvom kolu bilo bolje u dve utakmice od nemačke ekipe Rotteraben. Utakmica u Staroj Pazovi igra se sutra u Hali Park i počinje u 19 časova. Revanš je za dve nedelje u Mađarskoj. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca sutra će igrati u Smederevu protiv ekipe Smederevo 1953 za ostalu utakmicu 11. kola Košarkaške lige Srbije. Dunav se pred ovu utakmicu nalazi na 7. mestu i ima 18 bodova. Utakmica u Smederevu sutra će početi u 16 časova. U nastavku sledi i vremenska prognoza. U Srbiji tokom sutrašnjeg dana ledeni dan. Očekuje se pretežno oblačno, povremeno sa slabim snegom, naročito u centralnim predelima. Krajem dana i tokom večeri prestanak padavina. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od minus 16 do minus 8, maksimalna dnevna od minus 9 na jugu do minus 3 na severu Srbije. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Do gledanja, prijatno i svako dobro.